Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sastao se sa predsjednikom opštine Sjenica Munivom Mujagićem. Ministar Vučević zahvalio je predsjedniku Mujagiću na podršci koju opština Sjenica pruža porodicama poginulih pripadnika Vojske Srbije. Ministar odbrane istakao je značaj saradnje između Ministarstva odbrane i Sjenice po pitanju realizacije vježbi na vojnim poligonima koji se nalaze na teritoriji ove opštine. Prilikom sastanka predsjednik Mujagić zahvalio je ministru Vučeviću na posjeti i podršci koju Vlada Republike Srbije i predsjednik Vučić pružaju realizaciji infrastrukturnih projekata u opštini Sjenica.